Bitka na Bedru. Sva hvala pripada samo Allahu, snažnom i moćnom, onome kome se sve počinjava, onome iznad koga nema nikoga, vladaru, istinitom, jasnom. Njegovom sluhu ne promiču tihi jecaji, niti su od njegovog pogleda skriveni pokreti ploda u majčinom stomaku. Dunjalučki nepravedni vladari ponizni su pred njegovom veličinom. Sve je odredio svojom mudrošću, a on je najmudriji. Zahvaljujemo se hvalom zahvalni i molim ga da nas učini strpljivima. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga dostojnog obožavanja osim Allaha jedinog. On nema sudruga, on je Bog i prvi i posljednji. I svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, kojeg je učinio najodabranijim nad svim poslanicima i na Bedru mu pomoć poslao meleke. Neka je Allahov salavat i selam na njega, njegovu porodicu, sve ashabe i sve one koji ih slijede u dobru do sudnjega dana. Braćo moja, u ovom blagoslovljenom mjesecu Allah je pomogao muslimanima protiv neprijatelja mnogobožaca u velikoj bitki na Bedru. Taj dan se naziva i dan razdvajanja, jer je uzvišeni tog dana razdvojio istinu od neistine, pomažući svoga poslanika i vjernike, a ponižavajući nevjernike mnogobožce. Ova bitka odigrala se u mjesecu Ramazanu druge godine po hidžri. Naime, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem obaviješten je o Ebu Sufjanovom putovanju iz Mekke u Šam, na koje je krenuo bez pratnje drugih Kurejšija, što je bio povod da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pozove svoje ashabe da napadnu karavanu i zaplijene trgovačku robu. Kako je na snazi bilo ratno stanje između Kurejšija i Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dakle među njima nije postojao nikakav mirovni sporazum, ovaj poduhvat bio je sasvim opravdan, jer su Kurejšije istjerali muslimane iz domova, prisvojili njihov imetak i suprotstavili se pozivu u istinu. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem krenuo je u ovaj pohod zajedno sa 310 i nekoliko ashaba koji su na putu do Bedra naizmjenično jahali na dva konja i 70 deva. Od prisutnih 70 je bilo muhađira, a ostali su bili ensarije. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi namjeravali su samo preuzeti karavanu i ne stupati u borbu, ali je Allah htio da ih sukobi s njihovim neprijateljima kako bi se u potpunosti obistinilo ono što je Allah već davno odredio. Ebu Sufjan je saznao za dolazak vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba, pa je sav uspaničen poslao glasnika Kurešijama tražeći od njih da pošalju pomoć i spriječe presretanje karavane, a umeđu vremenu je skrenuo sa glavnog puta i tim potezom spasio karavanu od sigurnog pada u muslimanske ruke. Što se tiče Kurešija, kada im je stigao glasnik, opremili su se i krenuli u velikom broju na čelu sa svojim prvacima. Vojsku je sačinjavalo oko 1000 boraca koji su imali 100 konja i 700 deva. Kaže Allah Đelešanuhu: nadmeno su iz grada svoga izašli da bi od Allahova puta odvrćali, a Allah dobro zna ono što oni rade. Kurešije su poveli i pjevačice koje su ih posticale na borbu protiv muslimana. Kada je Ebu Sufjan saznao za njihovo kretanje, ponovo im je poslao poruku u kojoj ih je obavijestio da je karavana spašena, da se vrate u Meku i da ne stupaju u borbu, ali Mekelije su to odbili. Ebu Džehl se oglasio: tako mi Allaha, nećemo se vratiti dok ne stignemo do Bedra, tamo ćemo ostati 3 dana, zaklati deve, najesti se i napiti vina. Arapi treba da čuju za nas našu snagu i moć, tako da nas više nikada ne pomisle napasti. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao za kurejšijsku vojsku, sazvao je sastanak vojnog savjetničkog tijela, na kojem se obratio prisutnima: uistinu mi je uzvišeni Allah obećao jednu od dvije skupine, ili karavanu ili vojsku. Tada je ustao muhađir el-Miqdad ibn el-Aswad radijallahu anhu i rekao: Allahu poslaniće, kreni putem koji ti je odabrao svevišnji Allah, a mi, tako mi Allaha, nećemo ti reći kao što su Izraelčani rekli Musau: idite ti i gospodar tvoj pa se borite, mi ćemo ovdje ostati. Naprotiv, borit ćemo se uz tebe i sa tvoje desne i s lijeve strane i ispred tebe i iza tebe. Poslije Miqdada ustade Sa'd ibn Mu'ad el-Ansari radijallahu anhu, predstavnik Eusa, i reče: Allahu poslaniće, možda misliš da Ensari smatraju da ti trebaju pomoći samo u krugu svoje teritorije. Uistinu, ovo govorim u njihovo ime. Kreni kuda hoćeš, povedi sa sobom koga hoćeš, a ostavi koga hoćeš. Od naših imetaka uzmi što hoćeš, a ostavi nama što hoćeš. Znaj, ono što uzmeš od naših imetaka draže nam je od onoga što nama ostaviš. Svaku tvoju naredbu prihvatamo
i izvršavamo draga srca. Tako mi Allaha, kada bi se pred nama ispriječilo čak i more, a ti krenuo da ga pređeš, krenuli bismo za tobom. Mi se s tobom ne bojimo sutra susreti s neprijateljem. Doista smo mi strpljivi u ratu, iskreni u sučeljavanju sa neprijateljem. Možda će ti nas Allah prikazati onakvim kakvim nas ti želiš vidjeti. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem obradova se riječima muhađira i ensarija, Allah svima njima bio zadovoljan, nakon čega reče: krenite i budite radosni. Tako mi Allaha, kao da gleda mjesta njihove pogibije. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem krenuo je sa vojskom milostivog i nisu se zaustavljali sve dok nisu stigli podno izvorište Bedra. Habab ibn al-Munzir ibn Amr ibn al-Jamuh radijallahu anhu reče vjerovjesniku: Allahu poslaniće, misliš li da se ovdje ulogorimo? Je li Allah naredio da budemo na ovom mjestu i da ne smijemo ni naprijed ni nazad, ili je to stvar mišljenja, rata i varke? Vjerovjesnik sallallahu Allahu alejhi ve sellem odgovori: naprotiv, ovo je stvar mišljenja, rata i varke. Habba ponovo reče: Allahu poslaniće, zaista ovo mjesto nije dobro za ostajanje. Zato kreni s nama sve dok ne stigneš do Kurejšijama, najbližeg bunara. Bunar sruši i zatrpaj, a tako učini i sa ostalim bunarima. Zatim ćemo iskopati kanal i napuniti ga vodom, tako da ćemo mi imati vodu za piće, a oni neće. Vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem dopada mu se plan i odobri ga i zaput ti se s vojskom u dolinu bližu Medini, dok se Kurejšije ulogoriše dalje u dolini u pravcu Mekke. Allah je te noći spustio kišu koja je mnogobošcima izazvala veliku tegobu i neugodnost, učinila im teren kliskim i otežala kretanje. Dok je muslimanima bila milost, oprala ih je, učvrstila zemlju i pijesak, teren učinila pogodnim, a noge muslimanske vojske postojanim. Muslimani su Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sagradili sklonište na jednom uzvišenju kako bi mogao nadgledati tok bitke. Zatim se vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem spustio na teren na kojem će se odvijati bitka. Poredao svoje ashabe u safove i počeo pokazivati rukom gdje će koji mnogobožac biti ubijen, govoreći: ovdje će biti ubijen taj i taj, ako Allah da. Ovdje će biti ubijen taj i taj, ako Allah da. I zaista, svi koje je spomenuo, skončali su na tom istom mjestu. Zatim je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pogledao u svoje ashabe i u kurejšijsku vojsku i rekao: Allahu moj, ovo su Kurejšije. Dođoše sa svojom konjicom i svojom slavom. Tebi prijete i lažna tvoga poslanika iznose. Allahu moj, molim te za pomoć koju si mi obećao. Allahu moj, ispuni mi ono što si mi obećao. Allahu moj, molim te za tvoj ugovor i tvoje obećanje. Allahu moj, da si htio, ti ne bi bio ni obožavan. Allahu moj, ako ova skupina danas strada, ti nećeš biti obožavan. Muslimani su molili svoga gospodara za pomoć, pa im se svevišnji i odezvao. Kaže Allah dželešanuhu: kada je gospodar tvoj nadahnuo meleke, ja sam s vama, pa učvrstite one koji vjeruju. U srca nevjernika ja ću strah uliti, pa ih vi po šijama udarite i udarite ih po prstima. Zato što se suprotstavljaju Allahu i poslaniku njegovu, a onoga ko se suprotstavlja Allahu i poslaniku njegovu, Allah će zaista strašno kazniti. Kazna vam je to, pa je iskusite, a nevjernike čeka patnja u ognju. Vojske su se počele odmjeravati, situacija je postajala sve napetija i konačno je otpočela borba. Sukobile su se dvije strane. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzeo je položaj na osmatrašnici zajedno sa svojim čuvarima Ebu Bekrom i Sa'adom ibn Mu'adom radijallahu anhuma. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem neprestano je dozivao i molio svoga gospodara za pomoć, sve dok na trenutak nije klonuo. Ali ubrzo nakon toga podigao je glavu i izašao govoreći: neprijateljska skupina sigurno će biti poražena i oni će se u bijeg dati. Podsticao je svoje ashabe na borbu govoreći: tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša, koji god se čovjek danas bude borio, strpljivo i očekujući nagradu i ne bježeći sa bojnog polja, pogine, Allah će ga uvesti u džennet koji je prostran koliko su prostrani nebesa i zemlja. Tada je ustao Umeir ibn al-Himam al-Ansari radijallahu anhu i držeći u ruci nekoliko suhih datula rekao je: Allahu poslaniće, u džennet prostran koliko su prostrani nebesa i zemlja. Da, odgovori vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, a Umeir uzvrati: Allahu poslaniće, između mene i moga ulaska u džennet
to jest moga ubistva, nema ničega drugog do ove datule. Uistinu, ako bih živio sve dok ne pojedem ove datule, dugo bih živio. Zatim je bacio datule, stupio u borbu i poginuo. Allah bio zadovoljan s njim. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo je šaku prašine ili pijeska i bacio ga prema Kurešijama. Nijedan mušrik nije ostao, a da ga pijesak nije pogodio i ispunio njegove oči, tako da su se svi pozabavili prašinom u svojim očima. To je bio jedan od Allahovih znakova. Mnogobožačka skupina bila je poražena. Dali su se u bijeg, a muslimani su ih slijedili, ubijali i zarobljavali. Ubili su 70 mnogobožaca i zarobili isto toliko. Što se tiče ubijenih, 24 kurešijska prvaka bila su bačena u jedan ozidani bunar Bedra, a među njima su bili Ebu Džahl, Šejbe ibn Rabija i njegov brat Utbe i Utbetov sin Al-Walid. U Buharinom sahihu bileži se od Ibn Mas'uda radijallahu anhu da se vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam okrenuo u pravcu Kabe i dovio protiv ove četverice. Ibn Mas'ud radijallahu anhu rekao je: Allaha uzimam za svjedoka, sve sam ih vidio ubijene. Sunce ih je izmijenilo jer je bio itekako vruć dan. Također kod Buharije se bileži od Ebu Talhe da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam naredio da se 24 kurešijska uglednika na dan Bedra bace u jedan od nečistih bunara na Bedru. Poslanik sallallahu alaihi wasallam prakticirao je nakon trijumfa na bojnom polju zadržavati se 3 dana na mjestu pobjede, tako da se na Bedru zadržao 3 dana. 3. dana po okončanju bitke naredio je da mu pripreme devu za put i zajedno sa ashabima napustio je Bedr. Kada su prolazili pored bunara u koji su bili bačeni ubijeni mušrici, poslanik poče prozivati Kurešije po njihovim imenima i imenima njihovih očeva. O ti i ti, o ti i ti, bili vas radovalo da ste bili pokorni Allahu i njegovom poslaniku. Mi smo zaista dobili ono što nam je naš gospodar obećao, a da li ste vi dobili ono što je vama obećao vaš gospodar? Omer radijallahu anhu reče: Allahu poslaniće, kako se možeš obraćati leševima koji nemaju duša? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to odgovori: tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša, vi ništa bolje od njih ne čujete ono što govorim. Što se tiče zarobljenika, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozva ashabe da se s njima posavjetuje oko zarobljenika. Sa'adu ibn Mu'adhu nimalo se nije sviđalo ponašanje mnogobožaca, pa je rekao: ovo je prva bitka u kojoj nam je Allah dao da se sukobimo sa mnogobožcima, pa mi je draže njihovo slabljenje u ratu od ostavljanja muškaraca. Omer radijallahu anhu rekao je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem: ja smatram da bi nam trebao omogućiti da svako od nas ubije svoga rođaka, jer su oni vođe nevjerstva i predstavnici nevjernika. Ebu Bekr radijallahu anhu rekao je: Allahu poslaniće, oni su svi amidžići, članovi kurešijskih porodica i njihovi sinovi. Mislim da bismo trebali uzeti od njih otkupninu. To bi nam pomoglo u borbi protiv nevjernika, a možda će ih Allah uputiti i u islam. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio je otkupninu. Većina ih se otkupljivala imetkom od 4000 do 1000 dirhema. Neki su se otkupljivali opismenjivanjem određenog broja medinskih mladića, a bilo je i onih koji su se otkupili tako što su pustili muslimanske zarobljenike u Mekki. Također, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem pogubio je neke zarobljenike zbog njihovog dugotrajnog uznemiravanje muslimana, ali bilo je i onih koje je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio bez ikakve otkupnine radi kasnije koristi. Dakle, ovo je bila bitka na Bedru u kojoj je malobrojna skupina pobjedila mnogobrojnu skupinu, kaže Allah dželešanuhu: jedna koja se borila na Allahovom putu i druga nevjernička. Pobjedila je malobrojna skupina jer se ona borila za uspostavljanje Allahove vjere, uzdizanje Allahove riječi i odbranu njegove vjere, pa je svevišnji Allah zbog toga nju i pomogao. Zato, o muslimani, vodite računa o svojoj vjeri, uspostavljajte je kako biste bili pomognuti protiv vaših neprijatelja. Budite strpljivi, ustrajavajte u strpljivosti na granicama Allahove vjere, bdijte i bojte se Allaha da bi vam se milost ukazala. Allahu, gospodaru naš, pomozi nas islamom i učini nas od njegovih pomagača, oni koji će pozivati u islam. Učvrsti nas u islamu sve dok te ne sretnemo. Neka je Allahu salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu.